jutro, dragi gledaoci, od ekipe sa terena. Mi smo trenutno na obali rijeke Morače, tačnije na Skalinama. Dakle, danas u 12 časova će biti organizovano tradicionalno nadmetanje u plivanju za časni krst. Sa mnom je, kao što si već najavila, Ivan Stamatović, koji će biti učesnik u današnjem nadmetanju. Dobro jutro, Ivane. Dobro jutro i vama. Ovom prilikom želio bih da čestitam današnji praznik, da poželim puno zdravlja, mira i veselja ovom narodu. Možete li nam reći šta simbolizuje uopšte današnji dan za vas i sami čin plivanja u Morači u ovom januarskom danu? Pa evo, već nekih 6-7 godina ja plivam. Za mene to nije takmičarski vrsta takmičenja, nego jednostavno tradiciju koju mi stalno obavljamo. Jednostavno pročišćuje mi duh i osjećam se lijepo. Koliko će učesnika biti prisutno danas u nadmetanju i da li se taj broj povećava iz godine u godinu? Pa ja ne znam koliki će biti broj učesnika, ali znam da svake godine sve više i više ljudi dolazi na plivanje. Hoće li ovo biti izazov za vas danas? Pa, to je Božja volja, vidjet ćemo. Sa nama je i Sava Stamatović, Ivanov sin. Sava, da li ćeš ti danas podržati svog tatu ili ćeš možda i ti plivati u Morači? Ja ću da plivam. Ovo je zaista jedno iznenađenje, ja mislim, za sve gledaoce, a i za nas, definitivno najmlađi učesnik u današnjem nadmetanju. Da li ćeš ti željeti možda da pobjediš ili ćeš podržati svog tatu? Ne. Neću. Da. Jesi li uzbuđen zbog toga? Da. Jesam. Jesi li ti možda htio prethodnih godina da učestvuješ, pošto mi djeluješ baš onako odvažno? Jesam. Ali? Ali mi tata nije dao. Mi ne sumnjamo da ćete vi definitivno danas ohrabriti jedan drugog i da ćete imati vjerovatno dosta onako odvažnosti za ovakav jedan čin i mi vam želimo sreću u tome. Hvala. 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 To bi bilo to za ovo uključenje. Studio.